Proizvođači pirotske peglane kobasice od danas mogu da se prijave za učešće na sajmu pirotske peglane kobasice, a uskoro će biti otvorene prijave i za druge izlagače. 10. sajam biće održan 28. i 29. januara naredne godine u Hali Kej. Veliko interesovanje, moram da kažem, jer od 2020. godine bukvalno nismo imali tu manifestaciju tog tipa sajamskog. Veliko interesovanje i posetioca, ali i učesnika. Prijava samo za izlagače u prostorijima turističke organizacije svakog dana od danas do 1. decembra, a već za ostale proizvodjače tipa destilerije i vinarije koje su prateći deo programa u Hali Kej, i za one koji su ispred kao proizvodjači suvenira, prijave će krenuti od 15. decembra do 25. decembra. Ovu manifestaciju turističke organizacije Pirot promovisaće i na predstojećim sajmovima. Predstavnici turističke organizacije Pirot imaće svoj štand na sajmu turizma u Novom Sadu, koji počinje sutra i traje do subote. Potom, naredne nedelje, učestvuju i na Međunarodnom sajmu seoskog turizma u Kragujevcu i sajmu etnohrane i pića u Beogradu. To je još jedna prilika za predstavljanje svih potencijala našeg kraja. Tri stuba, dakle ono koje su karakteristične, prirodno nasljeđe, kulturno nasljeđe i lokalna gastronomija. Dakle, ono što je bilo u organizaciji ove godine, ono što nas čeka od gastronomskih manifestacija, pre svega sajam pirotske peglane i ono što dolazi tokom naredne godine. Sutra se također otvaraju i Highlander paketi za narednu godinu od 17. do 21. juna, to je dakle sportsko-avanturistička manifestacija, dakle s tog domena. Naravno, naši gastronomski proizvodi uvek traženi, uvek se traži proizvod više, prirodno nasljeđe, aktivni odmor kao deo turističkog proizvoda. Da Stara planina bude još atraktivnija za aktivni odmor, realizuje se i projekat uz podršku Ministarstva turizma vredan oko 4 miliona dinara. U pitanju su 15 lokacija najposećenijih, gde su stvarno velike gužve bile pa i ove godine, gde menjamo drveni mobilijar, mesta za predah, uvodimo nove sadržaje, sadržaje za decu, tri mostića drvena koje će omogućiti prilaz Klisuri Rosomačke reke, odnosno lokalitetu Slavinsko grlo, Kraška uvala Ponor, Tupavica, Vrelo, nova izletišta kao što je Lug ispred Visočke Ržane, Vrtibog, do sada nismo imali tamo mobilijare i samim tim uređenjem tih izletišta od Marališta Vidikovca vezujemo i staze. Zahvaljujući poboljšanju uslova za odmor i promovisanju pirotskih brendova na manifestacijama, sve više turista koji dolaze u Pirot, što potvrđuje i broj registrovanih noćenja u gradu i kategorisanim seoskim domaćinstvima, kojih je sve više iz godine u godinu.